Posebno svečano je ovih dana o župi Svetog Ante Padovanskog u Čukliću kod Livna. Naime, proslavljeni su obredi primanja i obećanja za članove Frame Čuklić. Kroz cijelo postojanje župe radilo se s djecom i mladima organizirano, ali po prvi puta se započinje raditi s mladima kroz Bratstvo Frame. Već godinu dana 35. mladih, gotovo svi mladi župe, priprema se pristupiti Frami. Danas će spremno i odgovorno kazati Bogu evo me, kroz dugu povijest Franjevac ove župe Svetog Ante Padovanskog u Čukliću, Franjevci su kontinuirano radili s mladima, s ministrantima, pjevačima, malom djecom, ali ovo je jedan poseban čin gdje će djeca kazati jednostavno Bogu i Svetome Franji da su spremni kroz godinu dana gledati u tom svecu uzora gledati u tom svijetu i svoje mladenaštvo i svoju sreću i pokušati ovaj svijet mijenjati, pokušati ono što je Sveti Franjo Sisa u crkvici Svetog Damjana, oni prosut ovdje u našoj župi, u župi Čuklić. Danas ćemo demonstrirati ono što može mladost ovoga svijeta, dakle može pokrenuti jedan novi svijet, može pokrenuti jedan novi zanos, može pokrenuti ono što je Sveti Franjo svojim životom svjedočio. Pristupanje Frami poseban je trenutak koji su mladi s nesrpljenjem čekali i oduševljeni su. Njihovo oduševljenje je u potpunje životopis svetog Franje, načina koji je Franjo i kroz svoju mladost i kroz želju za slavom i kroz potrebu da posljeduje na koncu shvatio što je to biti i što to zapravo čovjeka može učiniti sretnim. Osjećaj je stvarno poseban. Kroz ovu cijelu duhovnu obnovu stvarno smo se dosta povezali. Postali smo pravi prijatelji. Bilo je stvarno emotivno na toj duhovnoj obnovi. Vjerujem i da će danas na samim primanjima obećanja biti dosta suza. Kao većina tinejdžera previše vremena smo provodili na internetu, na društvenim mrežama, općenito na mobitelima. I kad je fraj Josip došao na župu, počeo je se intenzivnije baviti sa mladima. Bilo je tu i prije i drugih svećenika koji se bavili s mladima, ali ovo je po prvi put da imamo baš pravu framu. I onda kad smo došli na neku tu ideju da zapravo osnujemo framu, rekli smo zašto ne, zašto ne pokušati. Svetu misu predvodio je Fradavor Petrović, područni duhovni asistent Bosne Srebrene. Više od tisuću mladih ljudi iz više od 30 župa iz provincije Bosne Srebrene članovi su frame sadošću u srcu danas naša Franjevačka mladež, naša Franjevačka obitelj postaje bogatija za nove članove. To su mladi iz Župe Čuklić koji su odlučili evo, biti dodatni blagoslov našoj crkvi, a i našoj župnoj zajednici i na taj način pokazati jeli, svoju vjeru u Boga i nasledovati svetog Franju. I na taj način e, mi smo evo, dobili jedan lijep poklon jer naša frama slavi ove godine 25 godina. Framaši su se za ovaj čini korak u životu pripremali duhovnom obnovom bez sredstava društvene komunikacije. Sveti Franjo u svemu stvorenom vidi Božju prisutnost. To je vodilja u našem radu s mladima, ističu i župe Svetog Antepadovanskog iz Čuklića kod Livna.